أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، دراغا مويا اي بوشتوانا براتشو، سقلابانيه ميروفنو اوغوورا između muslimana Medine i mušrika Mekke u periodu od 10 godina doprineo je da se poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem i muslimani intenzivnije i jače i bolje posvete misiji širenja islama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo, odmah nakon ugovora na Hudejbiji, o kojem smo govorili u prethodnom predavanju, odlučio je da najvećim vladarima na svijetu u to dobu pošalje pismo u kojem ih poziva da oni i njihovi podanici prihvate islam. I kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem to odlučio, neki od ashaba mu rekoše da ti vladari tadašnji ne primaju nikakvo pismo ako na njemu nema pečata. Ako na njemu nema pečata. Pa je poslanik alejhi ve sellem uzeo jedan prsten srebrni i dao da se na njemu ugravira Muhammed Rasulullah. Dakle, tri riječi. Prva je bila Muhammed, ispod nje Rasul, i treća Allah, Muhammed, Rasulullah, Muhammed, poslanik Allaha, ili Allahov Allah, poslanik. I to je bio pečat poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do njegove smrti. Mi, braćo, nismo u mogućnosti da govorimo o svakom pismu koji je poslanik alejhiselatu vesselam poslao vladarima, jer bi nam to oduzelo puno vremena. Ali ćemo mi spomenuti suštinu i srž koju je svaku od tih pisama poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve selleme sadržava. Na samom početku pisma poslanika alejhi salatu ve selam stojala je bismila, bismillahirrahmanirrahim, kao uvod. Nakon toga stajalo je ko šalje pismo. Dakle, od Muhammeda, Allahovog poslanika. Ili od Muhammeda, Allahovog roba i poslanika. Nakon toga, kome se šalje pismo? Pa je stajalo, kaže, Kisri, vladaru Perzije. Ili Heraklu, vladaru Bizantije. Ili Neđaši, vladaru Abesinije. Ili Mukavisu, vladaru Egipta. I tako dalje. Nakon toga, slijedi doba poslanika alejselatu vesselam ili selam na one koji slijede uputu i svjedoče šehadu riječima salamun ala man ittaba al huda wa shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kaže, neka je mir i spas na onoga ko slijedi uputu i ko svjedoči da nema drugog boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov rob i poslanik. I tek nakon toga Resul sallallahu alejhi ve selleme poziva vladare u islam riječima ed'uke bi di'ayati l'islam. Kaže, pozivam te da prihvatiš islam. Nakon toga spominje nagradu ako prihvati islam. Kaže, ako prihvatiš islam imaš dvostruku nagradu. Imaš dvostruku nagradu. I ostaće ti vlast. Dakle, ostaćeš na vlasti. A zatim spominje kaznu. Kaže, ako ne prihvatiš, kaže, onda snosiš dvostruku kaznu. Snosiš svoj grijeh i grijeh tvojih podanika. I grijeh tvojih podanika. I nakon toga slijedi pečat poslanika, alejhi salatu vesselam. Za ovu misiju, dakle slanja tih pisama, poslanik alejhi salatu vesselam odabrao je posebne ashabe sa najviše znanja i sa najviše iskustva.
Mi ćemo večeras spomenuti za nas dva najbitnija pisma poslanika alejhi salatu vesselam. Jedno pismo je poslao Kisri, vladaru tadašnje Perzije, i drugo Heraklu, vladaru tadašnje Bizantije. Dakle, te, u to vrijeme dvije najjače sile. Poslanik alejhi salatu vesselam iz male Medine šalje im pismo i poziva ih u islam. Na koji način se to odigra? Prvo pismo poslanika alejhi salatu vesselam Kisri, vladaru Perzije. Vladaru Perzije. Poslao je poslanik alejhi salatu vesselam pismo Kisri po jednom ashabu koji se zvao Abdullah ibn Hudar. Abdullah ibn Hudar. Uzeo je ovo pismo i otišao u Perziju. Direktno kod vladara Kisri. I uručio mu pismo. Pa je ovaj uzeo i pročitao. Bismillahirrahmanirrahim od Muhammeda, Allahu poslanika, Kisri vladaru Perzije. Pa se žestoko naljutio i uzio i cijepao pismo i bacio. Kaže Abdul Haqir min ra'iyati yaktubu ismahu qabla ismi. Kaže prezreni rob, kaže od mojih podanika, svoje ime spominje prije moje. I kada je ta vijest o cijepanju pisma došla do poslanika alejhi salatu vesselam, kaže Isus sallallahu alejhi ve sellem, kaže mazzaqallahu mulkahu, kaže Allah mu carstvo pocijepao. Pa je tako i bilo. Pa se ovaj Kisra braćo naljutio i poslao pismo svom namjesniku u Jemenu. U Jemenu, dakle južno, južno od Medine. Koji se zvao Badan. I rekao mu, kaže, uzmi dva čovjeka, snažno. I pošalji ih u Medinu, neka mi dovedu tog čovjeka. Neka mi ga dovedu, da mi ga dovedu u Perziju. Subhanallah. I poslao je samo dva čovjeka, dakle nije poslao četiri, niti je poslao vojsku, već je poslao samo dva čovjeka da bi ponizio poslanika, ali sad to je slan muslimani. Pa su ustala dva čovjeka po naredbi ovog Badana iz Jemena i otišla u Medinu. Došli u Medinu kod poslanika, ali sad to je slan, poslanik, ali sad to je slan primio. Međutim, kada ih je ugledao, evo jako zanimljivo, kada ih je ugledao poslanik, ali sad to je slan, namrgodio se i okrenuo glavu od njih. Zašto je okrenuo glavu? Kaže, bili su obrijane brade i pušteni brkovi. Pa im je rekao, šta je s vama to? Pa je rekao, kaže, naš gospodar u Perziji, dakle, Kisra nam naređuje da brijemo brade i puštamo brkovi. Kaže, moj gospodar mi naređuje da puštamo brade, da kratimo brkovi. I to je sunnet muslimana. I ovdje je poslanik, ali i sad to sam rekao, kaže, iako liha u apasu šavari bohalifu međusi. Kaže, puštajte brade i kratite brkove, kaže, razlikujte se od međusija, vatrolo poklonika, a Perzijanci u to vrijeme bili šta? Vatrolo poklonici. Pa je poslanik ali sad to sam, nije mu se svidilo to što oni radi. Pa su mu rekli, šalje nas namjesnik Jemena Badan sa ovom dvojicom, šalje nas dvojicu da kreneš sa nama u Perziju. I izrekli su neke prijetnje poslaniku alejhi salatu vesselam. Pa je Resul sa sada rekao, kaže, dođite sutra. Sutra je mesec dana. U tom vremenu, u toj noći, na dvoru vladara Perzije, Kisra, desila se revolucija. Odnosno, njegov sin ubio je svoga oca i sjeo na prijestol. Subhanallah. Sjeo na prijestol. Poslanik ali zlatu sada u Medini dobija objavu da je Kisra poražen. I da je na njegovo mjesto došao njegov sin koji ga je ubio. Dakle, puč na dvoru, u istoj noći. Poslanik ali sad to sam sutra, dolaze mu Perzijanci. Pa im Resul sa sveme kaže, vaš vladar je ubijen. Na njegovo mjesto je došao njegov sin koji ga je ubio. Nastao je puč, nakon što su Perzijanci izgubili bitku kod Bizantinaca. Kaže, čovječe, znaš ti šta govoriš? Da li želiš, kaže, ove riječi, da prenesemo vladaru Perzije? Kaže, prenesite mu šta sam vam rekao i još mu nešto prenesem. Kaže, prenesite mu da će moja vjera i moja vlast doći dokle je dosegla njegova vlast i da će se završiti tamo gdje završava ljudska noga. Kaže, šta mu ovaj čovjek govori? Kaže, pa su se vratili u Jemen.
kod svoga namjesnika Badan, pa su ovog namjesnika obavijestili o smjeni Kisru, koji također nije znao i nije imao pojma što se dešava u Perziji. Pa mu je nakon nekoliko dana došlo pismo od sina Kisre, koji mu kaže: zaustavi misiju koju ti je naredio moj otac, da dovedeš čovjeka iz Medine. Kaže, kad je vidio pismo o smjeni perzijskog cara, povjeruje Muhammed s.a.v. I ovo je bio razlog da uđe u islam on i svi perzijanci koji su primljeni. I to je prvo pismo. Drugo pismo jeste pismo poslanika alejhiselatu vesselam upućeno vladaru Bizantije, Heraklu. Resul sallallahu alejhi ve sellem uzima jednog ashaba koji se zove Dihijetu el Kelbi. Ovaj ashab je poznat po jednoj zanimljivoj stvari. Ovaj ashab je bio izrazito lijep. I često puta kada bi melek dolazi u ljudskom obliku, pretvarao bi se u oblik ovog ashaba, Dihijetu el Kelbi. Resul sallallahu alejhi ve sellem uzima ovog čovjeka, daje mu pismo, kaže: idi kod Hirak, vladara Bizantije, i uruči mu ovome pismo u kojem ga pozivam u islam. Pa je ustao i otišao u Šam, kod Hirak. Predao mu pismo, ovaj je pročitao pismo. U istom vremenu, u istom momentu, u istim danima, u istom periodu, u Šamu je bio Ebu Sufjan sa Kurejšijama. Ebu Sufjan, vladar Mekke, bio je u Šamu u trgovini. Pa je ovaj Hirak čuo da je skupina iz Mekke tu na njegovoj teritoriji, pa ih je pozvao da dođu, pa su oni došli. Pa ih je pitao, kaže: ko je od vas najbližeg roda sa ovim čovjekom iz Medine koji za sebe tvrdi da je poslanik? Pa kaže Ebu Sufjan, kaže: ja sam. Kaže: priđi bliže. Pa je prišao. Kaže: ostali nek budu iza tebe, postavit ću ti nekoliko pitanja. Kaže: ako budeš slagao, neka ovi reaguju. Kaže Ebu Sufjan, kaže: tako mi Boga. Kaže: da me nije bilo stid da lažem, ja bi na njega slagao. Arapi su, braćo, od uvijek vodili računa o istinoljubivosti, o čestitosti i tako da, dakle, nisu lagali, čak i u džahilijetu. Iako mi danas nalazimo muslimanu i islamu koji lažu, Arapi u to vrijeme mušici, ali nisu znali za laž, dakle, nisu lagali. Kaže, postavim pitanje. Pa ga pita, i poslušajte ova pitanja, pita ga Herakl, vladar Bizantije, pita ga. Kaže: kako je njegovo porijeklo? Pa kaže Ebu Sufjan, kaže: on je najboljeg roda. Najboljeg i najplemenitijeg roda i porijekla. Drugo pitanje. Kaže: da li je iko prije njega govorio slične stvari? Kaže Ebu Sufjan: niko prije njega nije izgovorio ništa slično. Kaže sljedeće pitanje. Kaže: da li mu je neko od očeva ili djedova bio kralj? Kaže: nije niko. Niti mu je otac bio kralj, niti mu je djed bio kralj, niti niko u njegovoj rodbini bio kralj. Kaže: ko njega slijedi, bogati ili siromašni? Kaže: uglavnom su njegovi sedbenici siromasi. Kaže: da li se njihov broj povećava ili smanjuje? Kaže: njihov broj se konstantno povećava. Kaže: da li je iko od njih, nakon što je ušao u njihovu vjeru, istupio iz nje? Kaže: nismo čuli da je iko istupio iz vjeru nakon što je ušao. Kaže: da li je ikada govorio laž? Kaže: ne znamo ga kao lažca. Pazite, sve pohvalno sve. Kaže: ne znamo ga kao lažca. Kaže: da li je prevarant? Da li voli da vara? Kaže Ebu Sufjan: dok je bio među nama, kaže, nije vara. Kaže: sad ne znamo šta radi među svojim narodom. Kaže: i ovo je jedina stvar koju sam uspio da ubacim u svome govoru. Kaže: šta sad radi, ne znam, da li sad vara ili ne vara, ne znam, ali dok je bio među nama, kaže, bio čist. Kaže: jeste li se borili protiv njega? Kaže: jesmo. Kaže: kakav ishod borbe? Kaže: nekad pobjedi on, nekad pobjedimo, pobjedimo mi. Kaže: šta vam naređuje? Kaže: naređuje nam da robujemo samo Allahu i da njemu činimo ibadet i da ostavimo kipove i božanstva mimo njega i da namaz obavljamo i da čestiti budemo i da istinu govorimo i da rodbinu obilazimo.
Kaže mu se. Kaže, upitao sam te o njegovom rodu. Kaže, pa si rekao da je najboljeg roda. Svi poslanici su bili iz najbolje loze. Od najboljeg roda. Kaže, upitao sam te, da li je iko prije njega govorio nešto slično, pa si rekao nije. Kaže, da si rekao da je neko prije njega govorio isto, pomislio bi da oponaša govor prije njega. Kaže, upitao sam te, da li moj otac ili djed bio kralj, pa si rekao nije. Da jeste, kaže, pomislio bi da traži vlast svoga oca ili svoga djeda. Kaže, upitao sam te koga slijedi, bogati i siromašni, pa si rekao siromašni. Kaže, takvo je stanje poslanika. Kaže, nije uglavnom slijedi siromašni. Kaže, pa sam te upitao da li se broj povećava ili smanjuje, pa si rekao se povećava, kaže, takvo je stanje poslanika. Nije ovo broj je u konstantnom porastu. Kaže, pa sam te upitao da li je istupio iko iz vjere nakon što je u nju ušao. Kaže, pa si rekao nije. Kaže, takvo je stanje imana dok je zavlada srcom. Kad zavlada srcom, kaže, omiši srca ne izgleda. Kaže, pa sam te upitao da li govori laž. Pa si rekao da ne govori. Kaže, kako je moguće da ne laže vas, a da laže na Boga, odnosno na Allah, kaže, to nije moguće. Kaže, da li je prevarant? Pa si rekao, kaže, nije. Takvo je stanje bilo sa poslanicima, kaže, nisu se bavili prevarama. Kaže, pa sam te upitao, jeste se borili protiv njega, pa si rekao, da jeste. Kaže, svaki poslanik imao neprijatelja. Kaže, nekad bi pobjedio on, nekad bi pobjedio neprijatelja. Kaže, pa sam ti upitao šta naređuje, pa si mi rekao, šta naređuje. Naređujem najčestitiji i najbolje stvari. Pa mu kaže ovaj Herakl, kaže, slušaj, ako je istina ovo što ti govoriš, ako je istina ovo što ti govoriš, kaže, taj čovjek će ubrzo doći do mjesta do kojeg sam ja. Dakle, zavladat će mjestom na kojem sam ja. Ja sam slušao, kaže, i čitao u našim knjigama, Bizantinci su bili kršćani, kaže, o dolasku poslanika. Kaže, ali nisam bio ili nisam vjerovao da će taj poslanik biti od vas. Pa je pozvao ovog čovjeka, Tihijet el-Kelbija, izaslanika, poslanika alejhi selam, i dao mu darove i poslao ga ka Medini. Međutim, nije potvrđeno da je ovaj čovjek prihvatio islam, ali je rekao, kaže, kad bih uspio do njega doći, kaže, oprao bih mu noge, i to je ono što se posljednje prenosi od vladara Bizantije. Wallahu dželle ve ala, a'lam. Sallallahu alejhi ve sellem. Muhammedu džezakumullahu khairan.